U subotu je na trgu Ibrahim Bega Malkoća u našem gradu održan zanimljiv i nesvakidašnji muzički događaj. U organizaciji turskog pjevača Orhana Čakmaka održano je takmičenje bosanskih učenika u pjevanju turskih narodnih pjesama. Donjovakovskoj publici se predstavilo ukupno 8 pjevača, a na trgu se skupio veliki broj sugrađana koji su uživali u pjesmi, a svoj nastup su imali i članovi kulturno-umjetničkog društva Moščanica iz Svoj nastup su imali i članovi kulturno-umjetničkog društva Nakib Abdagić Kiban iz Donjeg Vakufa. Organizator i voditelj programa bio je turski pjevač Orhan Čakmak, koji često boravi u Bosni i Hercegovini za koju kaže da je njegova druga domovina. Orhan se rado odazvao pozivu da govori za radio Donji Vakuf. Kako ste došli na ideju da organizujete ovo takmičenje? Nereden geldi? Ayvaz dede şenlikleri zaten biliyorsunuz. Ayvaz dede bizim dedemiz. Onun için uzun yıllardır yapılıyor, yüzyıllardır. Ayvaz dede şenlikleri bizim için de çok önemli. O şenlikler içerisinde bizim dedemizin olduğu bir şenlikte biz de bizim türkülerimizi söyleyelim dedik. Oradan aklımıza geldi. Çok da hoş oldu diye düşünüyorum. Yani. Kao što već znate, Ayvaz dedo je poznat već dugo niz godina i veliki je historijski događaj za nas. Također došli smo na tu ideju da sačuvamo tu kulturu Ayvaz dede i zaista poštujemo to i za nas je veoma to značajno. I za kraj, imate li neku poruku za Bosance i Hercegovice? Ene su mi od Bosna i Hercegovicin son laf var mı yani? Onlara... Yani şu Bosna ile Türkiye futbol takımları maç yapsa, ben dünyada bir maçta sadece farklı bir takımı tutarım yani. O da Bosna-Türkiye maçında Bosna'yı tutarım yani, o kadar. Uvijek govorim kada se igra futbalska utakmica između Turske i Bosne i kada mu kažu za koga navijaš, izaberem prvo Bosnu. Yani Bosna'yı bu kadar çok seviyoruz. Volim Eto koliko volim Bosnu. Ovaj koncert je još jednom pokazao koliko su duboke veze između naše domovine i Turske, kao i koliko su isprepletene kultura i tradicija naših naroda.